četvrtak sastanak Nikolića i Vučića sa liderima Srba u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj radi razmatranja aktuelne situacije u regionu i daljih koraka. Srbija želi da pokaže da ima aktivnu ulogu u procesu održavanja stabilnosti u regionu, izjavio ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Hitno usvojiti zakon koji će unaprediti program transplantacije, apelovao je danas premijer Srbije Aleksandar Vučić. Predsednik i premijer Srbije Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić sastaće se sutra s liderima Srba u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj kako bi razmotrili stav Saveta za implementaciju mira u BiH protiv referenduma u Srpskoj, situaciju uopšte i daljim koracima. To je jedan od zaključaka konsultacija koje su održane sinoć u predsedništvu Srbije, a koje je novinarima preneo ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Dačić je rekao da je na konsultacijama državnog vrha analizirana situacija koja se tiče bezbednosti i regionalne stabilnosti i razmatrano pitanje naših vitalnih nacionalnih državnih interesa. Dogovoreno su i preduzeće se i već se preduzimaju mere na zaštiti naših nacionalnih i državnih interesa, tako da građani mogu da budu spokojni da neće biti ugrožena bezbednost u zemlji i nadamo se u regionu, rekao je Dačić. Usaglašeno je da se u četvrtak održi sastanak predsednika Tomislava Nikolića i premijera Aleksandra Vučića sa liderima Srba u BiH i Republici Srpskoj, na kojoj će se razmotriti aktualna situacija i eventualno dalji koraci. Hitnom sastanku u predsedništvu Srbije prisustvovali su premijer Srbije Aleksandar Vučić, predsednik Tomislav Nikolić, ministri spoljnih i unutrašnjih poslova Ivica Dačić i Nebojša Stefanović, kao i ministarka pravde Nela Kuburović. Sastanak je održan povodom poziva Upravnog odbora Saveta za primjenu mira u Bosni i Hercegovini, upućenog vlastima Republike Srpske da ne održe referendum. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović ocenio je da Srbija želi da pokaže da ima aktivnu ulogu u procesu održavanja stabilnosti u regionu. On je poručio da, uprkos tenzijama u BiH povodom najavljenog referenduma u Republici Srpskoj, stabilnost naše zemlje nije ugrožena. Stefanović nije želeo da ulazi u detalje iznete na konsultacijama državnog vrha sinoć u Beogradu, te je ponovio da, uprkos zabrinutosti zbog svega što se dešava u vezi sa referendumom, stabilnost Srbije nije ugrožena. Vlada i premijer čine sve što je u našoj moći da Srbija bude stabilna i da bude garant i oslonac i Republici Srpskoj u smislu povećanja stabilnosti i ekonomskog razvoja, rekao je Stefanović i podsjetio da će sutra biti sastanak predsednika i premijera Srbije sa predstavnicima Srba iz Bosne i Hercegovine. On je poručio da se vlada Srbije bori za to da naša zemlja bude sigurna i bezbedna kako bi nastavila ekonomski da jača. Kako su u pitanju odnosi sa Republikom Hrvatskom, Stefanović je rekao da izjave koje prethodnih dana stižu iz te zemlje, odnosno od bivšeg premijera Zorana Milanovića, najmanje imaju veze sa zdravim razumom i poručio da u skladu sa odlukom vlade to neće komentarisati. Ja ću se truditi da poštujem ono što je vlada donela kao svoju odluku, da članovi dalje ne komentarišu ono što stiže iz Hrvatske. To što stiže i što vidimo svakog dana, čini mi se nekako najmanje ima veze sa zdravim razumom, rekao je ministar Stefanović. Kako je dodao, trudit će se da se uzdrži od svakog komentara. Predsednik Republike Srpske, Milorad Dodik, nalazi se na listi za odstrel takozvane islamske države, piše Blic. Prema navodima ovog lista, Dodik je na 11. mesto Evropske crne liste, a i sam Dodik je potvrdio tu informaciju. Nedavno sam saznao da sam 11. na toj crnoj listi islamske države, naveo u kratkoj izjavi. Na spisku islamske države su predsjednici i premijeri zemalja Evropske unije regiona, među kojima su i predsjednik Francuske François Hollande, nemačka kancelarka Angela Merkel, premijer Belgije Charles Michel i drugi državnici koji se svakodnevno suprotstavljaju sve jačem islamskom ekstremizmu u Evropi, dodaje Blic. Stručnjak za bezbednost Dževad Galijašević rekao je da islamska država ima listu za odstrel na kojoj su njihovi najveći protivnici, dodavši da se ime Dodika našlo na njoj zbog suprotstavljanja islamizaciji u Bosni i Hercegovini. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primio je danas pacijente koji su na listi čekanja za transplantaciju organa i koji su poslednjih meseci kroz kampanju Najvažniji poziv u životu i u misiji podizanja svesti o značaju donorstva. Sedmoro pacijenata sa liste čekanja za novi organ ukazalo je premijeru na probleme svih onih kojima je novi organ jedini spas i predočilo potrebu donošenja novog zakona o presađivanju ljudskih organa u svrhu lečenja. Vučić je najavio i ličnu podršku novom zakonu, jer kako je rekao, činjenica da imamo samo 3 donora na milion stanovnika govori da dosadašnje mere nisu dale željene rezultate. Osim lične podrške kampanji, smatram da u Srbiji pod hitno treba da bude usvojen novi zakon koji će unaprediti program transplantacije, istakao je Vučić. Premijer je naglasio da će ohrabriti članove Skupštine grada i članove vlade Srbije da svojim primjerom podrže kampanju Najvažniji poziv u životu i potpišu donorske kartice. Vaspitno-obrazovni sistem Kreativno pero, tradicionalnim okupljanjem dece, roditelja i zaposlenih u prostorijama i dvorištu škole u Tolstojevoj 58 i Čakovskoj 3, poželelo je sreću i uspjeh đacima i njihovim roditeljima u školskoj 2016-17. Godini. Ovo 10. jubilarno okupljanje otkrilo je tek deo onoga što đake i njihove roditelje očekuju od ove jeseni.
Svi prisutni bili su uključeni u potragu za QR kodovima, reč o igri koja predstavlja organizovanu potragu da bi na što zanimljiviji način kroz igru, a uz pomoć moderne tehnologije vaspitno osoblje roditeljima i đacima predstavilo novine u školi i vrtiću, kao i da bi sa njima podelilo najznačajnije informacije. Direktorka vaspitno-obrazovnog sistema Kreativno Pero, Gordana Kedžić, nije krila zadovoljstvo zbog ostvarenih rezultata i predstojeće školske godine. Ceo sistem je narastao i ušli smo u jedan projekat koji smo nazvali Unapređivanje organizacione kulture u našem sistemu i on je zahtevao i neke nove načine rada i funkcionisanja. Kada su u pitanju roditelji, mi smo to uradili na jedan poseban način i sigurni smo da će naši roditelji biti zadovoljni. Pre svega uveli smo, kako bih rekla, newsletter koji smo nazvali Iz našeg pera i na kraju meseca naši roditelji će dobijati kompletne informacije o tome šta će se događati narednog meseca. Da li su to sad izlasci deči, da li su to neki lekarski pregledi, roditeljski sastanci, tribine za roditelje, zapravo sve ono što je važno iz života i rada škole, roditelji će o tome biti obavešteni. Vaspitno-obrazovni sistem Kreativno Pero postoji od 2007. i tokom godina se razvijao, implementiravši najnovije trendove u kombinaciji sa oprobanim tradicionalnim metodama, stoga njihov uspeh i sve veći broj polaznika nimalo ne iznenađuje. Nemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je da migranti neće fundamentalno izmeniti Nemačku godinu dana nakon pokretanja akcije Možemo mi to, kojom je podržala ulazak u zemlju. Merkelova je u intervju za nemački list Süddeutsche Zeitung izjavila da je njena parola, koja je naišla na podeljena mišljenja u Nemačkoj, ostala pravi motiv za ovaj zadatak. Početkom septembra prošle godine, nekoliko dana što je prvi put upotrebljena ova parola, Merkelova i tadašnji austrijski kancelar odlučili su da otvore vrata za migrante koji su se nalazili u Mađarskoj. U Nemačkoj je tada ušlo više od milion migranata, što je uznemirilo stanovnike te zemlje. Merkelova je izjavila da će sa migrantima Nemačka ostati Nemačka sa svim onim što volimo, prenosi AP. Sedmoro srpskih predstavnika nastupit će danas na US Openu, među kojima će samo Novak Đoković u singlu. Đoković se sastaje sa Čehom Jiržijem Veselim od 21 sat na stadionu Arthur Ashe u drugom kolu otvorenog prvenstva SAD-a. Njih dvojice su se do sada samo jednom sastali i to u aprilu ove godine, kada je Veseli iznenadio Đokovića u Monte Carlo. Preostalih šest srpskih tenisera igraće u konkurenciji dublova. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo vreme, dok je posle podne ponegde moguć kratkotrajni pljusak sa grmljavinom, uglavnom u južnim krajevima. Vetar će biti slab severoistočni, uz najvišu temperaturu od 28 do 31 stepena Celzijusa. I u Beogradu će sutra biti pretežno sunčano i toplo, vetar slab severoistočni, najniža temperatura bit će 18, a najviša 29 stepeni. Ove i ostale informacije opširnije potražite na našem sajtu bktvnews.com.